Dobroveče, poštovani gledaoci, ovo su vijesti prve. Čućemo naslove u znaku kojih protiče 26. septembar. Počeli radovi na izgradnji luksuznog hotela Westin u Kolašinu. Investitor grupa ARM do kraja 2016. otvorit će renovirani hotel Lipka. Kolašino bivši premijer i ministar turizma. Žičara i ski staza 1600 biće u funkciji za sezonu 2017. Ugovor za izgradnju za 10 dana. Ovogodišnja berba grožđa u plantažama najbolja je u posljednjih pola vijeka, 21 milion kilograma. Diplomate zaokružile berbu. Ljubiša Tumbaković odabrao 30 fudbalera za kvalifikacione mečeve sa Kazahstanom i Danskom. U utorak sunčano. O sportu će Veliša Ivanović. Počet ćemo fudbala. U našoj zemlji utorak će jutro biti svježe, na sjeveru maglovito i veoma hladno. Tokom dana biće pretežno sunčano i umjereno toplo. Duvaće slab promjenjiv vjetar, ujutru temperatura od 2 do 8, na jugu do 18 stepeni. Maksimalna dnevna 26. U glavnom gradu prije podne će biti umjereno oblačno, poslije podne sunčano. Ujutru temperatura 14, maksimalna dnevna 26 stepeni. Slično vrijeme zadržat će se tokom čitave sedmice. Temperatura svakodnevno u blagom porastu. Na Balkanu će jutro biti hladno, ponegdje i maglovito, tokom dana pretežno sunčano. Temperatura do 26 stepeni. U utorak će u većem dijelu Europe biti sunčano, kiša, ponegdje i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se u oblasti Alpa. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom oko 10, a najtoplije na jugu Španije i Portugalije 31 stepen. Poštovani gledaoci, toliko u vijestima. Hvala vam na pažnji. Ponovo se vidimo u noćnom žurnalu. Ugodno večer.